Zašto je dobro biti član fudbalskog kluba Sarajevo? Zato što su pobjede protiv Genka, Levskog i Atromitosa jedna od najljepših noći u mom životu. Zato što mogu da koristim popuste u partnerskim kompanijama fudbalskog kluba Sarajevo. Zato što svoju suprugu volim najviše, a fudbalski klub Sarajevo najduže. Zato što nikada nisi sam. Mi smo svi jedna velika bolda porodica. Šaljite nam i vi svoje video uratke zašto je dobro biti član fudbalskog kluba Sarajevo na mail media@fcsarajevo.ba. Članstvo je snaga, bordo ljubavi. Savjet je